Centralnoj izbornoj komisiji BiH za pilot projekat delegacija Evropske unije u Bosni i Hercegovini donirala je 175 laptopa, 175 uređaja za identifikaciju birača otiskom prsta i 175 čitača bar koda sa ličnih dokumenata. Razvijena su i softverska rješenja za sprovođenje ovog pilot projekta, izjavila je Irena Hadžiabdić, predsjednik CIK-a. Neophodni zakonodavni okvir koji normira upotrebu novih tehnologija u izbornom procesu je osiguran izmjenama i dopunama izbornog zakona Bosne i Hercegovine koje nametnu visoki predstavnik u martu 2024. godine, a tokom mjeseca jula Centralna izborna komisija radi na izradi podzakonskih akata, priručnika za korištenje ovih tehnologija, definisanje procedura o primjeni izbornih tehnologija, pripremi kriterija za zapošljavanje osoba koje će raditi na realizaciji pilot projekata, te izradi kurikuluma i provedbi treninga. Projekat financira Evropska unija u iznosu od 600.000 evra, a tehničku podršku pruža Agencija za identifikacione dokumente, evidenciju i razmjenu podataka BiH. Nadam se da će ovaj pilot projekat uspješno završiti i nadam se da će ovaj pilot projekat u stvari pokazati da su nam nove tehnologije i sve ovo što praktično ćemo testirati kroz ova 4 pilot projekta koja će biti, dakle, ove godine sprovedena, u stvari biti ono što je neophodno da demokratija pobjedi, da zaista građani dobiju svoj glas, jer u stvari to nam je svima i cilj kompletnog ovog pilot projekta. Važan dan, veliko mi je zadovoljstvo da konačno imamo priliku da uradimo i ovu formalnu primopredaju opreme koja je nabavljena, koja će biti testirana na predstojećim lokalnim izborima ove 2024. godine. Riječ je o projektu koji nije apstraktan po svojoj prirodi ili neki tehnički, već se dotiče upravo one same suštine aktivnosti Evropske unije, a to je približavanje Bosne i Hercegovine u članstvo. Pilot projekat biće proveden na 165 biračkih mjesta u 10 osnovnih izbornih jedinica, i to Stari grad Sarajevo, Tešanj, Doboj, Bjeljina, Trebinje, Gradiška, Goražde, Zvornik, Sanski most i Domaljevac, Šamac, koji su izabrani za testiranje sistema elektronske identifikacije birača i sistema online unosa i brzog transfera izbornih rezultata sa biračkog mjesta do Centralne izborne komisije BiH.